Sutra nas očekuje meč između Crne Gore i Srbije. Samim tim će ovo mnogo toga da odredi ovoj grupi i samim tim da odluči ko će da bude glavni i ko će da se pita za samu grupu od ostalih selekcija, tako da mislim da će ovo mnogo da utiče i da će meč između Crne Gore i Srbije da mnogo znači za navijače i za sam razvoj grupe. I eto, basav like i subscribe uz znak podrške ako vam se sviđa ovakav sadržaj i vidimo se u nastavku videa. I evo nas sada u nastavku videa, možemo da se pozabavimo samim mečom, znači Crna Gora-Srbija počinje u 8:45 časova po našem vremenu, tako da samim tim mislim da je to sasvim dobro da onako dobra satnica i mislim da će gledaoci uživati i da je to ono klasično kao i uvijek. Igra se na stadionu pod Goricom, tačnije stadionom koji pripada klubu Budućnost, fudbalskom klubu Budućnost u Podgorici i sudija je Klemen Turpan. Klemen Turpan je neko ko je sudio u mečevima znači Lige 1 Francuske i Evropske Europa lige. Tako da mislim da ima zavidno iskustvo i da će ovaj Francuz mnogo toga da dobro onako odluči za Crnu Goru i Srbiju i da neće biti prevelikih problema što se tiče suđenja. Jednostavno organizacija je na nivou i zna se uvijek da to treba da bude najbolje. Prenos imate na RTCG2 kanalu u Crnoj Gori, Arena Sport Premium 1 i RTS 1 kanalu, tako da mislim da će svako imati ono što je potrebno da bi pratio ovaj meč. Dalje imamo, očekuje se ogromna podrška navijača na stadionu, većinski dio su navijači Sokolova iz Crne Gore, vidjet ćemo koliki će broj biti prisutan od navijača Orlova, ali mislim da će svakako atmosfera biti nezaboravna i da će nam i navijači i igrači prirediti nevjerovatan duel. Isto je sporedno pomenuti da će biti kišno vrijeme, što znači da što bi moglo uticati na igru i na samu travnatu podlogu. Mislim da to svakako može da utiče, ali da naravno to navijače na primjer neće da spriječi da uživaju u ovom meču i da prate ovo sa oduševljenjem. Jednostavno nevjerovatno je pratiti svoju reprezentaciju kroz evropske kvalifikacije i mogući istorijski plasman. Za sutra vam mogu najaviti vlog sa utakmice Crna Gora-Srbija na mom kanalu, tako da nadam se da ću uspjeti da prenesem atmosferu sa samog stadiona i da vam pokažem kako zapravo sve to izgleda na stadionu pod Goricom. Dalje idemo na prvu utakmicu koju je odigrala Crna Gora. U prvoj utakmici Crna Gora je savladala Bugarsku 1:0, što nije bilo nimalo lako. Sokolovi su kao gosti slavili golom Nikole Krstovića. Nevjerovatan fudbaler, igra u Dunajska Stredi, poznajemo ga iz vremena kada igra u Crvenoj Zvezdi, a i u FK Zeti, tako da mislim da je stvarno onako dobar napadač, ali čitava ekipa Miodraga Radulovića je bila dominantnija od Bugarske i mislim da kada pogledamo statistiku vidi se koliko je Crna Gora nije igrala na posjed, ali zato u svim ostalim parametrima je bila bolja. Jednostavno Crna Gora je reprezentacija koja je poznata po tome da možda i ne igra na tom posjedu, ali uvijek je dominantna i uvijek želi da zaprijeti protivniku. Imala je čak 6 udaraca u okvir gola, što je stvarno odlično. 5 korner izvođenja, znači to je isto dobra statistika. 12 faulova, znači i oni su željeli neku kontrolu. Puno šansi, dobrih pasova uglavnom, ali Bugarska imala taj posjed, ali iz tog posjeda jednostavno nije mogla da dođe do ničega konkretnog i jednostavno mislim da Mladen Krstajić ne može da bude zadovoljan igrom svoje selekcije. Dalje imamo to da odbrana je bila na nivou na čelu sa iskusnim Stefanom Savićem, mislim da su također tu bili dobri Igor Vujačić, naravno uvijek je dobar i Risto Radunović i Marko Vešović, oni su uvijek onako na nekom nivou. Od ostalih igrača je tu bio dobar i Sead Kakšabanović. Vezni red je bio malo izgubljen i falilo je tu malo koncentracije kod Šćekića i Vukana Savićevića, ali mislim da su uglavnom odradili svoj dio posla i da su pokazali da mogu da brane boje ove selekcije i da pokažu da stvarno onako vrijede da igraju za reprezentaciju, iako je ovdje malo i kombinovao Miodrag Radulović, ako mogu da primijetim, i mislim da će postav izgledati dosta drugačije za meč sa Srbijom. Bitno je da nisu primili gol, to jest da su sačuvali, da je Mijatović sačuvao naš gol i da je onako to jako bitno za podstrek same ekipe i da se onako gura ta gol razlika, što može biti značajno za pred meč sa Srbijom, znači.
Dalje imamo na gostujućem terenu Litvanija je poražena od Orlova. Srbija je realno pokazala nadmoć, više puta je igrala protiv ove selekcije i svaki put je savladala. Jednostavno Srbija je mnogo jača ekipa od Litvanije i mislim da Litvanija jednostavno nije imala neke šanse kada pogledamo koliko je uređena ekipa Dragana Stojkovića Pixija. Sada možemo da kažemo da više puta su igrali i svaki put je Srbija pobjedila, jednostavno im poznaju način igre i glavni su protiv Litvanije. Dušan Tadić je postigao prvi gol na asistenciju Filipa Kostića, jedna dobra akcija u kojoj Dušan Tadić i Filip Kostić su pokazali svoju povezanost i to kako mogu da igraju dugi niz sezona zajedno u reprezentaciji na nivou i uvijek su onako bili dobri. Jedino mi je žao što se nisu bolje proslavili na svjetskom prvenstvu. Dalje imamo Dušana Tadića koji je asistirao za pogodak Vlahovića koji potvrđuje pobjedu Srbije. Ostali igrači su bili dobri, ali moglo se postići svakako više golova, jedino nam je to možda ostala mala žal, ali jednostavno mislim da je Dragan Stojković Pixi je naučio lekciju iz Katara i više ne želi da ponavlja ono što je radio kao prije, da prepušta stvar slučaju, jednostavno je shvatio da mora da zatvori meč i da nije htio previše da onako rizikuje, što svakako razumijem. Htio je da odmori igrače, samim tim ih je zamijenio sve u 60. 70. minutu i tako je onako želio da da šansu i ostalim igračima i da budu odmorni za meč sa Crnom Gorom. Sve u svemu spremni su za Crnu Goru Srbija i mislim da je stvarno meč će biti nevjerovatan. Možemo sada da se osvrnemo na sam meč ako ima nešto zanimljivo da kažem. Ja očekujem stvarno jednu dobru utakmicu koja će onako da bude na nivou. Očekujem čvrstu igru na sredini, borbu za loptu, da budu šanse na obje strane. Ne znam ko bi mogao da presudi na toj utakmici, koji igrač bi mogao onako da postigne pogodak i to je uvijek teško predvidjeti, ali mislim da Crna Gora ima prednost terena. Da li će sada uticati taj kišni teren i to vrijeme, da li će to nešto uticati na Srbiju ili na Crnu Goru, ali mislim da i Crna Gora ima velike šanse. Ja bi očekivao možda neku remi utakmicu, 1-1, tako možda neki rezultat, ali možda bude i drugačije. Može da se utakmica okrene i na stranu Crne Gore i Srbije, tako da možemo da zaključimo da će meč biti vrlo izjednačen. I eto, to bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se svidio video, bacite like i subscribe u znak podrške i vidimo se u nekim od narednih videa. Sportski pozdrav!